Državne institucije su tokom marta i aprila ove godine realizovale čak 5600 pojedinačnih isplata po osnovu ugovora o djelu, što je za blizu 1400 više isplata u odnosu na isti period prošle godine kada nismo imali izbore, kazali su iz mreže za afirmaciju nevladinog sektora. Iste nevladine organizacije su naveli da pomenuti podatak potvrđuje sumnje da se radi o novom zapošljavanju, dodajući da to demantuje tvrdnje premijera Dritana Abazovića da je do skoka u sumi isplata došlo samo što su povećani pojedinačni iznosi. Abazović je, kako kažu, reagujući na podatke, rekao da nema značajnijeg povećanja u odnosu na prošlu godinu, te da se razlika odnosi na činjenicu da su rasli iznosi pojedinačnih isplata.